Ministarstvo odbrane Rusije objavilo je snimak uništavanja ukrajinskih besplatnih čamaca u Crnom moru. U odbrani od napada učestvovale su jedinice ruske crnomorske flote. Ukrajina je 2024. godine intenzivirala napade na teritoriju Rusije, pogađajući energetske lokacije i pogranične oblasti, uključujući i poluostrovo Krim. Rusija je preko noći oborila 33 ukrajinske bespilotne letelice iznad Krima i 10 pomorskih dronova koji su se kretali ka poluostrovu, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Dežurni sistemi protivvazdušne odbrane uništili su i presreli 33 bespilotne letelice iznad Krima, navodi ministarstvo na svom Telegram kanalu, dodajući da su snage u Crnom moru uništile 10 pomorskih dronova koji su se kretali ka poluostrovu Krim. Kompletne snimke možete pronaći u opisu ovog videa.